Završne utakmice Republičkog takmičenja sportu u policiji 2022. odigrane su proteklog vikenda u Vrnjačkoj banji. Reč je o trećem Republičkom takmičenju aktivnosti sportu u policiji koje je počelo 2. septembra. Od ukupnog broja takmičara koji su se prijavili za nadmetanja u disciplinama futsal, basket 3x3, odbojka, atletika, streljaštvo i judo, u završnicu u Vrnjačkoj banji plasiralo se njih 213, odnosno 24 ekipe za takmičenja u ekipnim sportovima. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin ovom prilikom poručio je da je u proteklih godinu i po dana ovo ministarstvo znatno uložilo u razvoj sporta u policiji, da je osnovana sportska jedinica čiji su pripadnici Srbije i MUP-u doneli čak 10 zlatnih medalja sa svetskih policijskih igara, ali da je njemu kao ministru policije najvažnije to što se, kako je naveo, sve više policijskih službenika bavi sportom.